organizaciji Kancelarije za romska pitanja gradske opštine Kostolac u Kostolu se održan po prvi put bal Roma u sali Složna braća u takozvanom Didinom naselju. Organizatori su priredili prigodan kulturno-umetnički program, a nakon toga usledila je podela zahvalnica pojedincima i organizacijama, kao i izbor za najlepšu romkinju. Gosti bala bili su gradonačelnik grada Požarevca, Bane Spasović sa saradnicima, predsednik Skupštine grada Požarevca, čelnici gradske opštine Kostolac sa saradnicima, kao i predstavnici javnih preduzeća i ustanova gradske opštine Kostolac. Ovaj romski bal održava Romska kancelarija u Kostolcu. Ovo želimo da bude tradicionalno i dalje. Zahvaljujući gradskoj opštini Kostolac, zahvaljujući gradu Požarevcu, zahvaljujući svima donatorima što su nam pomogli, zahvaljujemo se svima. Kao što je rekao koordinator u romskoj kancelariji Riza Jusufovski, danas je prvi romski bal u Kostolcu. Voleo bih da ovo bude tradicionalni, da bude sledeće godine, ali povodom 8. aprila Svetskog dana Roma. Gradska opština Kostolac i grad Požarevac su sponzori današnje manifestacije i voleo bih da se svi lepo ovde provedemo zajedno sa Romima u Kostolcu. Podržavamo sve ono što radi romska kancelarija i naši Romi i gradska opština uvek će da podrži njihove akcije i aktivnosti, pogotovo u sistemu obrazovanja, sistemu zapošljavanja i svega onoga što je veoma bitno da se oni integrišu u našem društvu. Hvala vam.